Dobroveče. Na programu Radio Televizije Stara Pazova sledi pregled vesti. U Skupštini Srbije danas je održana svečanost na kojoj su uručene oficirske sablje najboljim oficirima u 60. klasi Generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane. Ministar odbrane Aleksandar Vulin uručio je oficirske sablje najboljim oficirima u klasi, potpukovnicima Staniši Đikiću, Ivici Stankoviću i Predragu Jovičiću. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je ovom prilikom da je snaga srpske politike da ne pristajemo na ultimatume. Srbija se nalazi na evropskom putu, rekao je predsednik Vučić, ali je dodao da niko Srbiji ne može da postavlja ultimatume u vezi sa njenim prijateljstvima. Srbija je vojno neutralna i želi svoju vojsku koja će biti garant bezbednosti i slobode za naše građane, istakao je predsednik Vučić i ovom prilikom najavio da će vojska dobiti veće plate pre kraja godine. Skupština opštine Stara Pazova usvojila je danas većinom glasova sva rešenja i odluke koje su se našle na dnevnom redu sednice. Prethodno su odbornici prihvatili i predlog dopune dnevnog reda koji je podnelo opštinsko veće. Većina rešenja tiče se rebalansa finansijskih planova za 2017. godinu nekoliko institucija i ustanova čiji je osnivač Skupština opštine, mesnih zajednica Stara Pazova i Banovci Dunav, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, Narodne biblioteke Dositej Obradović, Centra za socijalni rad i Centra za kulturu Stara Pazova. Odbornici su prihvatili i odluku nadzornog odbora Čistoće da deo dobiti iz 2016. godine u iznosu od preko 11 miliona dinara ovo javno preduzeće u celosti uplati osnivaču, dakle Skupštini opštine. Usvojena je i informacija o prolećnoj setvi na teritoriji opštine Stara Pazova. Odbornici su razmotrili i usvojili i analizu morbiditeta za 2016. godinu na teritoriji opštine sa kompletnom analizom za period od 2006. do 2016. iz koje se vidi da je većina bolesti u znatnom porastu. Takođe su donete odluke o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, opštinska stambena agencija, urbanizam i vodovod i kanalizacija. Aerodrom Nikola Tesla od danas će imati dva nova terminala, jedan potpuno novi terminal 2B i renovirani terminal 1. Terminali predviđeni za putnike u odlasku imaju 28 šaltera. Prvi put šaltere za automatsko samostalno prijavljivanje putnika kao i nekoliko šaltera za samostalnu registraciju prtljaga. Pored komercijalnog prostora za aviokompanije, putnici će na terminalu 1 moći da vide i platformu sa parkiranim avionima. Vrednost radova koji su počeli u maju 2015. je milijardu dinara, koje je finansirao aerodrom iz svojih sredstava. Ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović je gostujući u dnevniku RTS-a rekla da pored modernizacije novi terminal donosi brži protok putnika. Na graničnom prelazu Kelebija danas je sprečeno iznošenje 45.500 tableta bensedina iz zemlje. Kako je saopštila Uprava carine, sedativi su otkriveni u automobilu subotičkih registarskih oznaka kojim je rano ujutru na prelaz pristigla srpska državljanka sa dvojnim državljanstvom Srbije i Mađarske. Na teritoriji opštine Stara Pazova popisano je 11.575 objekata nelegalno izgrađenih. Građevinska inspekcija opštine Stara Pazova donela je rešenja o uklanjanju bespravno izgrađenih objekata i dostavila ih vlasnicima. Ozakonjenje treba da bude završeno u naredne 2 do 3 godine, a iz Odeljenja za urbanizam i građenje napominju da građani dolaze, prihvataju savete i da se nakon donošenja potrebne dokumentacije proces ozakonjenja okončava u najkraćem roku. Za ovaj postupak građanima je potrebna lista nepokretnosti, kopija plana ili geodetski elaborat, izveštaj o zatečenom stanju, takse, o čemu detaljnije objasne kako pismeno tako i usmeno građane pri dolasku u odeljenje. Povodom dana ustanka danas su kod spomenika ispred škole u Novim Banovcima položeni venci. Počast poginulima kako u narodno-oslobodilačkom boju, tako i u prethodnim ratovima, odali su malobrojni članovi mesnog odbora Subnora u ovom mestu koji neguju tradiciju oslobodilačkih ratova. Minutom ćutanja odano je počast poginulima u prethodnim ratovima i ujedno su se prisutni prisetili
7. jula 1941. godine, na koji po njima ne bi trebalo da se zaboravi. Dan ustanka u Srbiji bio je državni praznik koji se obeležavao do 2001. godine kao sećanje na dan kada je Žikica Jovanović Španac ubio u Beloj crkvi dva žandarma, a taj događaj bio je označen kao trenutak podizanja ustanka 1941. i početak borbe protiv fašizma. Dušan Lajović završio je učešće u drugom kolu Wimbledona jer je izgubio od petog igrača sveta Rodžera Federera sa 7-6, 6-3, 6-1. Lajović je pružio sasvim solidan otpor rekorderu po broju Grand Slam titula, pre svega u prvom setu kada je imao i brejk prednosti, ali je Federer pokazao zašto je dugo godina u vrhu svetskog tenisa. Muška seniorska odbojkaška reprezentacija Srbije izgubila je u meču svetske lige od reprezentacije Francuske rezultatom 3-2. Nakon ovog poraza Srbija je propustila priliku da brani titulu osvojenu prošle godine. A najbolja srpska atletičarka Ivana Španović odmah nakon što se oporavila od povrede triumfovala je na mitingu Dijamantske lige u Lozani skokom iz četvrte serije 6 metara i 79 centimetara. Sunčano i veoma toplo i za vikend, već od ujutru sa 20 stepeni, tokom dana 34. U vestima toliko, vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.